Jedan čovjek to što se zime. A možda pa to. Thank you.
Ua, no lice, ua! Napoli! Napoli!
Oh, questo è il figlio da giù, è giusto!
Европа. Počelo je počelo, počelo je počelo, počelo je počelo, počelo je počelo.
znam da vozi, da sam vozio, jer nisam vozio. Vuline pederi! Borani, hvala što smo pošetali i uspjeli da podržimo ovu šetnju, ako nismo znali organizatora. Sljedeći petak će biti u isto vreme, na isto mesto krećemo. Nadamo se da će biti i govornika. Vidimo se u petak. Bravo! Vicky Angelina!